Liciderško srce je manifestacija koja traje već 13 godina u kontinuitetu i predstavlja jednu od najvećih folklornih manifestacija, dečijih, međunarodnih, prekograničnih u čitavom ovom delu Evrope. Za proteklih 13 godina na festivalu je učestvovalo oko 10.000 mladih učesnika, dece od 10 do 16 godina iz čak 40 zemalja sveta i evo spremni smo da primimo decu iz 23 folklorna ansambla ove godine.